U svečanoj sali Bele zgrade održana je 33. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Na dnevnom redu bilo je 14 tačaka, a među njima našao se pretres predloga odluke o rebalansu budžeta opštine Stara Pazova za 2023. godinu. 38 odbornika bilo je saglasno sa ovom tačkom, 4 je bilo protiv, a 2 je bilo uzdržano. Ono što je značajno i što je bilo na ovoj sednici jeste rebalans budžeta opštinske uprave Stara Pazova za 2023. godinu, tako da eto i to je bilo jedno od tačaka o kojima su odbornici na ovoj sednici odlučivali. Pred lokalnim odbornicima našlo se razmatranje izmena i dopuna programa poslovanja javnih komunalnih preduzeća u Staroj Pazovi. Pretres predloga rešenja o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Simeona Ranicki i upravnog odbora predškolske ustanove Poletarac. Pretres predloga izmena kadrovskog plana opštinske uprave i službe budžetske inspekcije za ovu godinu, kao i pretres predloga odluke o promjeni naziva određenih ulica u Staroj Pazovi. Većinom glasova sve ove tačke su usvojene. Ono što je najznačajnije jesu izmene i dopune plana poslovanja naših preduzeća na teritoriji opštine Stara Pazova. To je javno komunalno preduzeće Toplana, javno preduzeće Čistoća i javno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Ono što je interesantno i što je važno da građani znaju jeste da je usvojen plan ekonomskog razvoja opštine Stara Pazova za period od 2024. do 2026. godine. Takođe je važno da su usvojena i neka planska dokumenta koja se tiču zemljišta na teritoriji opštine Stara Pazova. To su naselja Stari Banovci, Novi Banovci, Banovci Dunav i naravno Krnješevci. Ono što je još bilo značajno na ovoj sednici jeste likvidacija preduzeća u okviru opštine Stara Pazova, to je preduzeće opštinska stambena agencija Stara Pazova. Sednici Skupštine opštine Stara Pazova prisustvovalo je 44 odbornika i odbornica aktuelnog saziva, a posljednja tačka dnevnog reda bila je rezervisana za odbornička pitanja koja su dostavljena u pisanoj formi.